mjesec Ramazan je mjesec u kojem vjernik analizira svoj odnos prema Kur'anu. U tom kontekstu podsjetimo se na kur'anske ajete iz sure Taha u kojima uzvišeni Allah kaže: onaj ko bude slijedio uputu moju neće zalutati i neće nesretan biti, a onaj ko okrene glavu od opomene moje teškim će životom živjeti. U tefsiru Ibn Abasa stoji da onaj ko bude slijedio Kur'an i kur'anske upute neće zalutati na dunjaluku i neće biti nesretan na ahiretu. A onaj ko napusti Kur'an, okrene glavu od Kur'ana, teškim životom će živjeti, kako to kaže uzvišni Allah dželešanhu. Ibn Abbas ovo tumači na način da će ta osoba biti stalno uznemirena, sumnjičava, da će osjećati nelagodu u svojim prsima i neće imati širokogrudnosti. Bileži se da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: učite Kur'an, jer uzvišeni Allah neće kazniti ono srce u kojem se nalazi Kur'an. Kur'an je Allahova gozba, siguran je onaj koji prisustvuje i neka se raduje nagradi onaj ko voli Kur'an. U svakom danu pronađemo vrijeme koje ćemo odvojiti da učimo Kur'an, razmišljamo o kur'anskim porukama, da se družimo sa Kur'anom. Od učenjaka je prenesena mudrost u kojoj se kaže da je Kur'an ponosan, a da se njegov ponos ogleda u tome što napušta onoga koga zapostavi.